Izgradnja islamskog centra u naselju Kleče u Tutinu, zahvaljujući povoljnim vremenskim uslovima, odvija se planiranom dinamikom. Ovim povodom ekipa naše televizije razgovarala je sa predsjednikom Tutinskog medžlisa Edip Efendijom Zukorlićem, kao i sa projektantom i izvođačem radova Jasminom Bronjom. Emisiju posvećenu izgradnji ovog islamskog centra možete pogledati večeras nakon dnevnika. Izgradnja islamskog centra u Tutinskom naselju Kleče jedan je od najvećih infrastrukturnih projekata Medžlisa u Tutinu, čijem se završetku raduju brojni džematlije i vjernici. Kamen temeljac za izgradnju ovog objekta položen je u ljeto prošle godine, a svi radovi se, zahvaljujući vakifima i donatorima, odvijaju onako kako je i planirano. Ideja izgradnje islamskog centra na Kleču je u našim glavama, u našim mislima već duži niz godina, ali eto, ove sezone je Allah učinio emer, te smo pristupili i ovim radovima, tako da smo prije svega zahvalni Allahu Dželešanuhu što je omogućio da se ovi radovi otpočnu, a svakako i određenim ljudima, donatorima koji su dali svoj zahmet, te su radovi otpočeli sa radom. Naš džemat, kao i islamska zajednica, su u određenim poslovima, određenim radnjama koje su za interes prije svega islamske zajednice kao i našeg džemata. Vi znate da smo imali ovdje i dečje obdanište i školu Kur'ana, međutim sve je to bilo nekako manjeg intenziteta, ali zahvaljujući dobrim ljudima, donatorima, vakifima, rodila se želja da se nešto opsežnije pokrene u našem džematu, ono što je prije svega ukras islamske zajednice, ali prije svega i našeg džemata. Hvala Allahu dželešanuhu, radovi su odrađeni u ono kako je i planirano, tako da ako Bog da, planiramo da u toku ovog zimskog perioda obiđemo naše vakife, naše donatore, kako bi ako Bog da, radovi mogli da se nastave na proleće, odnosno u sljedećoj sezonskoj godini. Izgradnja ovog objekta planirana je po najmodernijim standardima i obuhvatit će sve što jedan savremeni islamski centar treba da ima. To je nekih 300 kvadrata, je smješteno Abdesana, Gasalhana, Medhana i imamo ostavu dole veliku i imamo liftov vezu sa tim dijelom. Onda u prizemlju imamo nekih blizu 900 kvadrata, ista je situacija i na prvom spratu. I to je neka otprilike kvadratura objekta. Kompletan snimak emisije posvećene izgradnji islamskog centra u naselju Kleče možete pogledati večeras odmah nakon dnevnika.